Započeti radovi na rekonstrukciji gradskog bedema krajem prošle godine ulaze u završnu fazu. Uprkos vremenu radi se punom parom na uređenju staze u dužini od 1500 metara od restorana Belvi do Borčeve hale. Širina ove staze je 2,40 m plus ovi ivičnjaci po 8 cm sa strane. Dakle, staza je bila, asfaltna staza prethodno je bila prilično devastirana, na velikom broju mjesta ulegla ivičnjaci, da kažem, radi se rekonstrukcija staze u postojećoj širini, ali ona sada izgleda mnogo, vizualno mnogo šire, bezbednije, lepše. Ova faza radova, vrednost ovih radova je 22 miliona i 600 hiljada dinara, ona podrazumeva popločavanje, postavljanje ivičnjaka i postavljanje pripreme za sve podzemne instalacije neophodne za dalji nastavak radova na izgradnji nove rasvete, postavljanje mobilijara itd. Budžetom za 2020. godinu predviđeno je još 20 miliona dinara za završetak radova na rekonstrukciji bedema, koji podrazumevaju uređenje pešačke staze od gradskog bedema do naselja Košutnjak. Staza će po završetku ovih radova biti lepša, bezbednija i na neki način će i sam gradski beden koji štiti grad od poplava biti i bezbedniji za ovu debljinu ploča koje se postavljaju. U međuvremenu će biti usvojen i plan javnih nabavki za 2020. godinu, tako da ćemo biti u mogućnosti da raspišemo novu javnu nabavku i izaberemo izvođača radova za nastavak ovih radova i za završetak radova. Očekujemo da kažem da do proleća, kada je sama ovaj bedem i najviše u upotrebi naših sugrađana, da će radovi biti završeni na zadovoljstvo i korist svih naših sugrađana. Inače, radove u prvoj fazi rekonstrukcije gradskog bedema, koji će biti, kako je i planirano, završeni do kraja februara, izvodi čačanska firma Vibet.